Kurs teorija web dizajna je koncipiran tako da vas uvede u ovaj veoma zanimljivi svet modernog weba. Vidjet ćemo primjere kako je web nastao i razvijao se od prvobitnih sajtova do danas. Vidjet ćemo koje su faze prošle u njegovom razvoju i kako se menjala uopšte IT industrija, tako su se menjali i sami sajtovi. Naravno, naučit ćemo šta danas čini dobar sajt, koji su osnovni elementi koji se moraju ugraditi u kreiranje jednog sajta, koja su pravila veoma bitna za adekvatan dizajn, šta moramo učiniti, šta ne smijemo učiniti i na šta treba obratiti pažnju. Dakle, spremamo se za naredne kurseve na kojima ćemo konkretno raditi sa HTML, CSS i drugim jezicima, a teorija web dizajna je osnova na kojoj ćemo postaviti temelje daljeg izučavanja web dizajna.